Gradsko udruženje penzionera u Sremskoj Mitrovici bilo je domaćin ovogodišnje mini olimpijade udruženja penzionera iz Sremskog okruga. U sportskoj hali Pinki članovi 8 ekipa takmičili su se u 5 sportskih disciplina. Pokrajinski savez udruženja penzionera Vojvodine aktivno podržava održavanje ovakvih i sličnih skupova na kojima učestvuje veliki broj penzionera iz Vojvodine. Vi ste vjerojatno već znate da je ovo jedna od društvenih aktivnosti naših opštinskih i gradskih udruženja penzionera iz Vojvodine. To se održava i u svim gradovima Srbije, tako da evo ovdje je to danas ovdje u Mitrovici, Sremski region u ovim disciplinama koje su prikladne za naše penzionere. Penzioneri to vole, malo da se podsjete, da učestvuju, tako evo to je prigodno povodom toga znači. Grad Sremska Mitrovica je, pored domaćinstva, obeležio i 75. godišnjicu osnivanja i rada svog udruženja, koje se ubraja u red jednih od najaktivnijih u Vojvodini. Mi danas, inače, uz ovu mini olimpijadu, obeležavamo i punih 75 godina postojanja opštinskog, a sada gradskog udruženja penzionera, tačno 1. jula 1946. godine je osnovano udruženje penzionera, tada je imalo oko 230 članova, danas imamo preko 7000. U svakom slučaju, to je nešto što povezuje nas i želimo da se družimo, jer svrha ovog, zašto smo pozvali region Srema, da bismo se svi družili, da čujemo i druga iskustva. U sportskom delu programa u 5 sportskih disciplina takmičilo se 8 ekipa iz Sremske Mitrovice, Inđije, Rume, Stare Pazove, Šida, Iriga i Pećinaca. U konačnom plasmanu ekipa opštinskog udruženja penzionera iz Šida zauzela je 3. mjesto. Danas je u Mitrovici održana mini olimpijada opštinskih udruženja i gradskih udruženja penzionera u kojoj je učestvala i opštinska organizacija Šid. I postigli smo solidan rezultat, među od 8 ekipa zauzeli smo 3. mjesto. Očekujemo da nam dobijemo poziv da idemo na olimpijadu penzionera Srbije, koja treba da se održi u Vrnjačkoj Banji, ali radi ove situacije još ne znamo da će biti održana. A u Šidu ćemo organizovati takmičenje u šahu opštinske organizacije Srema. Naredna mini olimpijada, prema rasporedu koji je ranije sačinjen, trebala bi da se održi iduće godine, a domaćin susreta penzionera Srema bit će Šid.